Rusija ne prestaje sa modernizacijama i unapređivanjima vojnih efektiva. Ruski admiralitet, ratne mornarice i razvojni industrijski centar Rosoboron Export realizovali su projekat usavršavanja X-35UE H-35UE protivbrodskog krstarećeg projektila i korekciju dometa sa 260 km na nevjerovatnih 500 km. Sada BAL-E sa ovim raketama po automatizmu iz obalno-odbrambenog prelazi u ofanzivni kompleks dugog dometa, po uzoru na K-300P Bastion P. Ovaj raketni sistem sada može da gađa sve elemente desantnih snaga i pomjera limite ugrožavanja i iskrcavanja agresora, onesposobljavajući ga bez problema. XOH-35UE sada može da razara nosače aviona i amfibija na velikoj taktičkoj udaljenosti, kao i druga plovila. Sada kreću problemi i sa taktičkom odbranom i eventualnim odgovorom agresora na njih ukoliko bi se drznuo da napadne desantno sa vode. Rusija sada ima otvorene akvizicije ciljeva kao što su brodovi u lukama na većem dijelu Baltika ili Crnog mora ili istočnih granica ka Japanu.